أناجي الحق في ليل دهيم أصدق النجوى وأدعو الله من قلب سليم يطلب التقوى أناجي الحق في ليل دهيم أصدق النجوى وأدعو الله من قلب سليم يطلب التقوى. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاحوا لكيبة الله جل شانه إذا نسيم صلاة والسلام لفسني الله وبسنيك محمد صلى الله عليه وسلم كجوزي شني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبيكو يبيرية بويتس الله جل شانه istinskom bogobojaznošću nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braćo, za Allah subhanahu wa ta'ala pomoć ćemo nastaviti sa našim tumačenjem sure Al-Kahf. Ja se nadam da mimo ovoga predavanja večeras, znači u sljedećem predavanju, da ćemo završiti sa tumačenjem ove kuranske sure. U našem prošlom predavanju, gdje smo se družili sa surom Al-Kahf, govorili smo o 103. i 104. kuranskom ajetu ove sure. A to je ajet ili ajeti u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori o ljudima čija su djela propala, čija su djela uništena, odnosno nisu primljena. Pa smo tako vidjeli i čuli da se Allah subhanahu wa ta'ala u tim ajetima obraća poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, da ljudima kaže, da ih pita, čija su to djela propala, čija to djela neće biti primljena. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kul, Muhammed reci ljudima, kul hel nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Reci, hoćete li da vas obavijestimo onima čija su djela propala? O onima čiji je trud na dunjaluku uzaludan, i koji misle da je dobro ono što ni čine. I onda u sljedećim ajetima Allah subhanahu wa ta'ala kaže, to su oni, kao što ćemo vidjeti kasnije, koji poriču ajete svog gospodara i poriču susret sa Allahom. Dobro. Vidjeli smo također da Hafiz ibn Kesir, da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, da kaže da ovaj kuranski ajet se odnosi na svakog onoga ko obožava Allaha subhanahu wa ta'ala na način sa kojim Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan. Još jednom ponavljam, da se ovaj kuranski ajet odnosi na svakog onoga ko obožava Allah subhanahu wa ta'ala na način kako Allah jalla šanuhu nije propisao, odnosno sa čim Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan. Draga braćo, brate, pažnju ovu stvar. A to je, sjećamo se, više puta smo slušali, čuli, da je od uslova da djelo bude primljeno, da čovjek to čini u ime Allah, da bude iskren u tome. I druga stvar, da bude u skladu sa onim što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I kogod bude obožavao Allah subhanahu wa ta'ala na neki drugi način, to mu tijelo neće biti primjer. Naprimjer, da čovjek čini nešto što je hajra. Naprimjer, čovjek čini namaz, obavlja namaz, daje sadaku, daje zakat, naređiva na dobro, odrača od zla. Međutim, čovjek nije iskren u tome što čini. Nego, na primjer, kada klanja da ljudi kažu, vidi ga ide u džamu. Kada govori da ljudi kažu, vidi ga mašla kako fino govori. Kada naređiva na dobro, radi to kako bi ljudi rekli, vidi ga mašla kako je hrabar. Znači, onaj koji bude sa takvom namjerom činio ta djela, Allah dželšanu to njega neće primiti. Zato preću, brate, pažno. Pa makar bio namaz, pa makar bio učenje Kur'ana, pa makar čovjek bio hafiz. Hafiz Kur'ana, hafiz hadisa. Ako namjera njegova u njegovom srcu nije bila iskrena, Allah dželle šanuhu to neće primiti. I zato sjetite se onog hadisa, la ilaha illallah, koji zabilježi ima muslim u svom sahihu, Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, gdje poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, gdje spominje prvu trojicu sa kojima će se potpaliti Jahannam. Među njima je ko? Hafiz Kur'ana. Koji uči Allahu u knjigu. Među njima je onaj koji se borio na Allahovom putu. Među njima je onaj koji mnogo davao sadaku. Međutim, u tim svojim djelima ova trojica nisu bila iskrene.
molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas nauči od ovakve. I zato, draga braćo, pitanje nijeta, pitanje namjere, pitanje iskrenosti je osnovna i najvažnija stvar. Čovjek, ako bude iskren prema Allahu subhanahu wa ta'ala, pa makar imao kod sebe grešaka u svom poimanju vjere, Allah subhanahu wa ta'ala će mu radi njegove iskrenosti dati uputu. Međutim, ko krene pravim putem, međutim, u tom svom hodu, kretanju, ne bude iskren, Allah Đelešanu će dati da njegov kraj, da njegov ishod ne bude hajr. I zato pogledajte koliko ljudi krenu fino putem, međutim, na kraju skrenu. Na kraju odu. Allah subhanahu wa ta'ala otkloni od njih hajr. Zbog čega? Zato što nisu bili iskreni. I zato, draga braćo, iskrenost je vezana sa nečim što mi često puta kažemo da se zove beričet. Znači, beričet je da Allah ti da hajr u nekoj stvari koju činiš. Pogledajte, to je stvar koja se ne može opisati. U smislu da daš definiciju šta je beričet. U smislu da je vidiš. A zato vidiš čovjeka, kako čovjek ima ženu i dvoje, troje djece. Drugi čovjek isto tako ima ženu i dvoje, troje djece. Međutim, jedan sretan, drugi sretan. Allah me je dao beričet, a u meni je dao beričet. I zato Allah Dželešanu nekada čovjeku dadne dvoje, troje djece, međutim, dadne, maša Allah, svaku od njih da je hajrli, da je pametno, da voli vjeru, da, subhanallah, čovjek nezadovoljan. Od čega Allah mu dao beričet u tome? Drugom, Allah dao isto tako, međutim, nije mu dao beričet. Čovjek počne da radi, da trguje, međutim, bude iskren. Hoće ima Allaha, neće da vara, neće sa tim da se nešto aman zaman bogati, hoće da za sebi, za svoju familiju. Vidi, subhanallah, mu dao beričet. Allah mu dao hajrli. Drugom, dođe u periodu, ima hiljade, ima milijone, međutim na kraju nema. Zbog čega? Nije mu beričeta. Čovjek krene putem traženja znanja. Krene mu dobro, mašala, Allah otkloni od njega. Zbog čega? Zato što je pitanje srca. Pitanje namjeri. I zato, draga braću, ovo je stvar o kojoj čovjek mora voditi računa. Svaku stvar koju počinješ i koju hoćeš da činiš, kakva je tvoja namjera sa tim? Kakva je tvoja namjera šta? Sa tim. Druga stvar jeste da to tvoje djelo bude u skladu sa šerijatom. U skladu sa Kur'anom i sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. E to je ono o čemu ovdje govori ovaj kuranski ajet. I ukoliko djelo nađe se prva stvar, nađe se druga stvar, čovjek će inshallah naći to djelo na sudnjem danu. Čovjek će naći to djelo na sudnjem danu. Međutim, ukoliko ne bude prve stvari, ne bude druge stvari, ne bude jedna od ovih dvije stvari, čovjek će mu da se nada. I zato, draga braću, u prošlom predavanju smo govorili o opasnosti novotarija. O opasnosti novotarija. I vidjeli smo, kroz govor Hafiz ibn Kesira, kako jedan broj komentatora Kur'ana, znači, još jednom podsjećam na 103. i 104. ajet, reci, hoćete li da vam kažem, čija djela neće nikako priznata biti, čiji će trud u životu na ovom svijetu uzaludan biti, a koji će misliti da je dobro ono što oni radi. Pa smo vidjeli da jedan broj mufesira prokomentarisao ovaj ajet u smislu da se odnosi na kršćane ili na židove. Dok je drugi broj prokomentarisao, među kojima Alija radijallahu ta'ala anhu, da se odnosi na hridžije, znači na muslimane novotare. E sad, šta je ispravno? Ispravno je da ovaj kuranski ajet obuhvata jedno i druge. On prije svega se odnosi na kršćane i židove, koji su izmijenili svoju vjeru. Unijeli, uveli novotariju u svoju vjeru i promijenili je. Međutim, isto tako ovaj kuranski ajet obuhvata i one muslimane koji u svoju vjeru unese novotariju. Znači, ovo želim da dobro obratite pažnju na ovu stvar. Na ovu stvar. Jer, draga braćo, ovo je jedno pravilo u razumijevanju Kur'ana. Znači, još jednom kažem da želim da obratite pažnju na ovu stvar, jer ovo je jedno veliko pravilo u razumijevanju Kur'ana. Jer ponekada čovjek dođe i vidi da kuranski ajeti govore o nevjernicima ili da govore o licemjerima. Ne spomakte još malo. Kao što rekao, ponekada čovjek sluša ili čita određene kuranske ajete i vidi da se ti ajeti odnose, da govore o licemjerima. Kaže čovjek, ja sam musliman, mumin, na mene se ne odnose ti ajete. Čita ajete u kojima se govori o židovima,
kaže, ja sam musliman, na mene se ne odnosi te ajeti. Ne, to je pogrešna stvar. Ti gledaš i čitaš i razumijevaš te ajete i bojiš se i strahuješ da se kod tebe ne nađe neka od tih osobina. Neka od tih osobina koje Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo licemjerima. Naprimjer, Allah dželešanuhu kada govori o licemjerima kaže وَإِذَا قَامُ إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى. Kada ustanu da obave namaz, pogledaj, subhanallah, licemjeri su namaz obavljali. Zanim poslanika alaihi salatu wasalam, licemjeri munafici su obavljali namaz. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže kada ustanu da obave namaz, obave ga kako? Kusala. I zato, subhanallah, čovjek, kada ga zadesi to, na primjer, da osjeti neku ljenost, kada hoće da obavi namaz, kada hoće da ustane na sabah, da ode u džam, osjeti ljenost, subhanallah, neka se poboji da ga ne obuhvati jedan dio ovog kuranskog ajta. Da se kod njega nije našla, a sigurno se našla, jedna od osobina licemjera. Jer kod čovjeka se može, čovjek mumin, muslima, nije licemjer, međutim može da se kod njega nađe osobina licemjera. I to je grijeh. I to je jedan od najvećih grijeha. Allah subhanahu wa ta'ala, kada nam govori o židovima, i kako su Allahu u knjigu bacili za svoja leđa, čovjek subhanallah, nekada kada se posvađa sa nekim. Posvjedili smo se, ne da obovo ja i ovaj brat. I kažemo, u trgovini, u ovome, onome, istina sa mnom, on kaže, ja sam u pravu, ja sam u pravu, ja sam u pravu. Kažemo, dobro, hajde da nam presudi Allahova knjiga. I sunnet Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Da nam presudi islam, čovjek u sebi nađe, subhanallah, ne želim. Čovjek u svojoj duši kaže, neće da mi presudi. Zar to nije isto ono o čemu nam Allah subhanahu wa ta'ala govori za židove? Da su bacili Allahovu knjigu za svoje leđa. Bacili su kako? Nisi htjeli da rade po njoj, nisi htjeli da im presudi i tako dalje. Znači, draga braćo, čovjek treba da zna na koji način da čita, da razumije Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako vi kur'anski ajeti. Prije svega se odnose na nevjernike. Odnose se na koga? Na nevjernike, na kršćane židove. Zbog čega? Zato što su izmijenili svoju vjeru. Pa smo vidjeli kako su kršćani promijenili, kako su židovi promijenili. I također se odnosi, shodno koliko kod ti ljudi ima te osobine, odnosi se na novotare u islamu koji mijenjaju sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I što vam kažem, odnosi se na one koji mijenjaju vjeru sa kojom je došao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato pogledajte samo jedne lijepe izreke. To je izreka imama Malika, da mu se Allah jalla šanu smijele Malika ibn Anasa, koji kaže, kogod uvede neku novotariju u islam, kaže, on kao da je, on je optužio Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da nije prenio poslanicu, da nije prenio objavu. I kaže imam Malik, sve ono što nije bilo tada vjera, ma lam yakun dinan yawma idhin falaysa al-yawma dina. Sve ono što tada, to jeste za vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam, u danima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sve što tada nije bila vjera, ni danas nije vjera. To jeste ni danas ne može da bude vjera. Pa koliko je danas ljudi koji obožavaju Allah subhanahu wa ta'ala na način kako nisu ni obožavali poslanika alejhi salatu vesselam. Nisu obožavali prve generacije. Prve generacije koliko god i znamo koliko su volili Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, međutim je li im ikada palo na pamet da su rekli, hajde da se sjećamo da dan kada se rodio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se sjećamo tog dana. Ono što danas ljudi nazivaju mavlud, obilježavanje mavluda. Nikada poslanik alejhi salatu vesselam nije uputio da to čini, niti su prve generacije, niti ashabi, niti tabiini, niti tabi tabiini, niko od prvih generacija nije im to na pamet palo. A kamo li da su to učinili? A danas ljudi, znači ljudi neki misle, iz ovog neznanja da im se Allah dželešanu usmiluje, a još, tako da kažem, su gori oni koji pozivaju u to, pred jasnih dokaza, čine to osnovom i stubom vjere. Ako pogledamo kroz istoriju, vidjet ćemo da oni koji su uveli to, da su bile Fatimije, znači jedna islamska dinastija, u stvari šiitska dinastija, znači među kojima je bio halifa, koji su se proglašavali božanstvima. Allah dželešanu sačuva, znači proglašavalo se, znači itihad, znači ujedinjenje, da se sjedinio sa Allahu subhanahu wa ta'ala, i ta dinastija je počela sa onim što se zove mavlud. Pa u njihovo vrijeme bilo puno više mavluda, bio mavlud poslanika, bio mavlud Fatime, pa Hasana, pa Huseina, i kako išlo vrijeme, i odšlo. Jedan po jedan mavlud iščezavao i ostao samo mavlud poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo,
ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem se ispoljava onako kao što učinile prve generacije. Nekako to ljudima padne na pamet danas. Nekako to ljudima padne na pamet danas. I zato, znači, pogledajte samo još jednom ove izreke imama Malika, sve što tada, za vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam, nije bila vjera. Znači, još jednom ponavljamo, vjera, ne dunjaluk. Danas može doći čovjek i reći, dobro, nije tada bilo auta, sad vozim auta. To nije vjera. Voženje auta, putovanje avionima, način oblačenja, to stvari dunjaluka. Na stvari ibadeta, kako se približavamo Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi govorimo o ibadetima i načinu kako robujemo Allahu subhanahu wa ta'ala. I kada je u pitanju to, onda tu se držimo strogo, onako kako je bilo za vrijeme poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa tako Allah subhanahu wa ta'ala dalje, u 105. i 106. ajetu, govori o ishodu, odnosno kazni, ovima, s tim što normalno, znači još jedno napominjemo, znači kazna za nevjernike koji su promijenili vjeru Musa i Isa alaihi salam, nije sigurno ista, na primjer, kao i kazna, na primjer, za neke muslimane koji su uvodili neke novotarije. Jer kao što smo rekli i ukazivali na to, da se sama novotarija kao novotarija razlikuje. Postoji novotarija koja vodi čovjek u nevjerstvo, koja ne vodi, pa zatim velika novotarija, mala novotarija i tako dalje. Znači, da neko ne pomisli, znači da je sve to, da je sve to u istom, da je sve to u istom košu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbi wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum. Kaže, to su oni koji su poricali ajete, jasne ajete svog gospodara i poricali su susret sa njim. Fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma al-qiyamati wazna. Ove zadnje dvije stvari spomenite, draga braćo, u kuranskom ajetu. Želio bih večeras malo da se na njima zadržimo. Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ pa su njihova djela propala. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنَا pa su njihova djela propala i na sudnjem danu oni nikakvu težinu neće imati. Oni nikakvu težinu neće imati. Pa vidimo da u ovom kuranskom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kao kaznu ovima spominje dvije stvari. A to je tako da kažemo, nije samo kazna koja je vezana za ove, nego je to uopšte kazna koja je vezana za griješenje. A to je da čovjekova djela budu upropaštena, da čovjeku djela propadnu, dobra djela koje je učinio i da na sudnjem danu čovjek ne bude imao težine. Šta se misli po težinom? Mi znamo, iz akide smo učili da jedan od prizora sudnjeg dana jeste moment kada će se ljudima vagati njihova djela. Još jednom kažem, moment kada će se ljudima vagati njihova dobro djela. I zato, draga braćo, znači to je jedna prilika, se prisjetimo tog momenta. To, tako da kažemo, potpada pod naše prisjećanje na ahiret. Znači da čovjek kada se sjeća ahireta, ne sjeća samo u smislu doće neki dan, nego hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, kroz Kur'an i sunnet su nam pojašnjeni detalji tog dana. Pa vidimo na moment kada čovjekova duša napušta njegovo tijelo, kada se bude vratila u kabur, kada bude pitana, zatim džennet ili džahennem, zatim sudnji dan, zatim prelazak preko sidrat čuprije, zatim vaganje dijela, zatim polaganje računa, znači sve je to nešto sa čim svak od nas kao vjernik sa čim živi. Jedan od tih prizora jeste el mizan, odnosno vaganje dijela na sudnjem danu. Vaganje dijela na sudnjem danu, kada će svakom čovjeku njegova dijela biti vagana. Međutim, ono što bi želio prije svega da obratimo pažnju, a to sam već jednom bio rekao da ćemo o tome nešto reći, a to je, draga braćo, jeste stvar koja se zove čuvanje dobrih dijela. Čuvanje dobrih dijela. Jer čovjek kada učini neko dobro djelo, sa ova dva uslova, prvo iskrenost, drugo po šarijatu, primjer da kažemo, čovjek klanja noćni namaz. Čovjek klanja noćni namaz, klanja iskreno. Klanja iskreno. Klanja, kao ga je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nada se da će mu to djelo biti primljeno. Međutim, treba da se boji jedne stvari. A to je da ne dođe sa stvarima. Da ne dođe sa djelima. Koja mogu pobrisati ovo njegovo dobro djelo. Anulirati ovo njegovo dobro djelo.
izbrisati ga, upropasti ga, zovite kako hoćete. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ja, ejuha alladhina amanu, ovi koji vjerujete, la tubtilu amale, nemojte kvariti vaša dobra djela. Ovi koji vjerujete, nemojte kvariti vaša dobra djela. I zato subhanallah, zamislite te propasti. Na sudnjem danu da čovjek dođe sa dobrim djelima, međutim da ta njegova dobra djela budu pretvorena u šta? U prahi pepla. Kao što smo bili citirali, govorili o hadisu u Sunanu ibn Mađe od Seubana radijallahu ta'ala anhu, koji ćemo također kasnije citirati. I zato, draga braćo, da se Allah dželešanu smiluje imene i vama, čovjek mora čuvati svoja dobra djela. Znači, mora da vodi računa o svojim grijesima. Jer ima grijeha koji uništavaju druga dobra djela. I zato ćemo, s obzirom da se ovdje u ovom kuranskom ajetu spomenuli, malo osvrnuti na to. Pa da vidimo koja su to djela, odnosno koji su to grijesi koji brišu čovjeku druga dobra djela. Kada reću prva stvar, u stvari, samo početku ovoga da spomenemo jedno pravilo kod ehli sunnata wal džemaat. A to je da ehli sunnata wal džemaat kaže da jedino kufr i širk da upropaštavaju potpuno sva čovjekova dobra djela. Znači čovjek koji je musliman, bio 10, 20, 30 godina u islamu, 10, 20, 30, 40 godina činio dobra djela, ne znam kakva dobra djela, i obavio hađ, i obavio umre, i Kur'an, i ovo, i ono, međutim nekada, ako ne znam koliko perioda, dođe sa jednim djelom koji se zove kufr ili širk. Dođe sa djelom koji se zove kufr ili širk, sa nevjerstvom. Izgovori riječi nevjerstva, ili učini djelo nevjerstva, ili izgovori riječi širka, ili djelo širka, sa tim njegovim činjenjem, te stvari, sva njegova dobra djela propadaju. Sva njegova dobra djela propadaju. I zato jedino kod ahli sunnata wal džamaata, jedino je kufr i širk, što u potpunosti uništava sva druga dobra djela. Znači jedino šta? Jedino kufr i širk. Međutim, kada su u pitanju druga djela koja su došla u Kur'anu i sunnatu poslanika alejhi salatu vesselam da uništavaju druga djela, oni uništavaju i djelimično. Taj grijeh, shodno veličini, čovjeku uništava druga dobra djela. Čovjek uništava šta? Druga dobra djela. Međutim, ne uništava sva. Ne uništava sva, nego jedan dio dobrih djela uništava čovjeku. Znači, to je jedno veliko pravilo za koje se nadam da ćete ga razumjeti. A to je da jedino kufr i širk u potpunosti uništavaju čovjekova dobra djela, međutim, drugi grijes koje ćemo spomenuti uništavaju djelično. Pa da krenemo od prve stvari. Evo reći, kufr i širk su stvari o čijoj opasnosti smo slušali i govorili. I ovo je jedan od momenata kada možemo ponovo vidjeti opasnost kufra i širka. Pa tako kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Pa je kaže objavljeno tebi i onima prije tebe, kada bi ti učinio širk, sva tvoja djela bi zasigurno bila propala. Obraća se kome? Obraća se poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ. Objavljeno je tebi i onima prije tebe, kada bi učinio širk, sva tvoja djela bi propala. Znači, pogledajte ovdje obraćanje kome je poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Draga braću, isto tako je sa činjenjem kufra. Isto tako je sa činjenjem kufra. Normalno, razlika između kufra i širka, nemamo vremena da sada o tome govorimo, o tome smo govorili i nadam se, ako bolja, da ćemo možda nekada o tome govoriti. Iz ove stvari, čovjek, iz ovoga čovjek vidi jednu drugu stvar. A to je, draga braćo, još jednom ponavljam. To je važnost znanja i važnost traženja znanja. Da čovjek vidi i da čovjek zna šta je kufr, a šta je širk. Da čovjek vidi i da čovjek nauči i da čovjek zna šta je kufr i šta je širk. Jer kufr i širk, kao što ovdje vidimo, u potpunosti uništavaju sva čovjekova dobra djela koja je učinio. Sva čovjekova djela koja je učinio. I zato da se Allah dželle šanuhu smiluje našoj ulemi
i da su mi ulemi koja govori, i ulemi koja piše, i ulemi koja poziva, koja ljudima govori o ovoj temi, a to je tema kufra i tema širka. Međutim, dok ponekad, i ne ponekad u ovom našem vremenu često, znači imamo oni koji se tome suprastavljaju, pa kažu, muslimani smo, kakve potrebe danas da govorimo o kufru i širku? Muslimani smo, padamo Allahu na seđudu. Nećemo, ne padamo, sigurni smo da nećemo pasti na seđudu nekom drugom mimo Allaha. Kakve potrebe danas da govorimo o kufru i širku? La ilaha illallah. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao da najviše za što se boji za svoj ummet, da se boji širka. I zato kako ta tema može biti nebitna? I zato vidimo danas iz dana u dan. Znači možemo primijetiti. Znači da dođe čovjek koji klanja, koji obavlja namaz, čini ovo, međutim izgovori riječi koje mogu biti riječi kufra. Naprimjer, čovjek kaže ovu ili onu riječ, međutim znamo da je to riječ kufra ili širka. Ili ljudi koji padaju na seđdu nekom drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato što ponavljamo, znači da vidimo kolika je opasnost kufra i širka, odnosno kolika je bitnost ukazivanja na ove stvari. Stvari mimo ovoga, kao što sam rekao, znači poništavaju čovjekova djela djelimično. Pa tako jedna od stvari koji također poništavaju čovjekova djela jeste rija. Odnosno, kako ga ulema naziva mali širk. Mali širk, međutim širk ne koji izvodi čovjeka iz vjere, međutim može čovjeka da odvede u veliki širk. A to je da čovjek svojim djelom hoće nečije drugo zadovoljstvo, a ne Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa na primjer, kao što smo rekli, da čovjek rekne, da kaže o stvari ibadeta, da obavlja određene ibadete, međutim kako bi ljudi rekli, znači da taj čovjek to dobro radi, da lijepo čini i tako dalje. Znači nema sumnje da to njegovo djelo, da to njegovo djelo da nije primljeno, a i također je bojaznost da će uništiti druga njegova dobra djela. Također, braćo, od stvari jeste koje smo već bili citirali, a to je griješenje u tajnosti. Griješenje u tajnosti, ili kao što kaže, kao što je šejh Albani rahmetullahi alejhi običaj da govori, znači griješenje kada mu se ukaže prilika. Znači, u jednom je društvu sa jednim licem ili sa jednim oblikom, međutim kada dođe u drugo lice, znači u drugom, sa drugim licem ili sa drugim oblikom taj čovjek biva. Pa je tako smo bili citirali, znači smo jedan veliki hadis koji, kao što sam rekao, ako me dobro pamćenje služi, u prošlom predavanju, kada bi svi taj hadis isprintali i stavili, znači kao neku levu u svoju sobu, znači ne bi nam bilo od štete. A to je hadis koji zabilježi Ibn Mađ u svom sunanu, od Thaubana radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam kaže da će da zna ljude iz njegovog ummeta koji će na sudnjem danu doći sa dobrim djelima kao što su brda Tihame. To su brda u Saudijskoj Arabiji, brda u Hijazu koje su velika brda. Znači doće sa dobrim djelima koja će biti ogromna. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, فَيَجْعَلُهَ اللَّهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Pa će Allah da njihova dobra djela pretvoriti u prah i pepeo. Pa će Allah da njihova dobra djela pretvoriti u prah i pepeo. Pa sahabi Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam rekoše, Allahov poslaniće, pojasni nam ko su ti ljudi. Pojasni nam ko su ti ljudi. Sifhum lana. Ko su ti ljudi, pojasni da i mi ne budemo od njih. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su od vas. I kaže, وَيَأْخُذُونَ مِنَ اللَّيْلِ كَمَا تَأْخُذُونَ. I oni kaže, od noći uzimaju, to jeste jedan dio noći provode u ibadetu, u noćnom namazu, kao što i vi provodite. Subhanallah. Znači, koliko je danas nas koji smo na toj deređi, da imamo dio u noći koji provodimo ibadetu. Subhanallah, draga braćo, ibadet. Stvar ibadeta nije mala stvar. Stvar ibadeta nije mala stvar. Imam Bukhari i Muslim su svojim sahihima zabilježili hadis od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, da kaže, kaže, klanjao sam sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam, pa je, kaže, toliko učio i toliko je bio na kijamu, kaže, hatta hamamtu bi amri su',
kaže, da sam, kaže, pomislio da učinim nešto loše. Pogledajte raz Abdullah ibn Mas'uda, hadisu Buhari, Muslimu. Da sam pomislio da učinim nešto loše. Pa kažu mu, a šta si to pomislio da učiš, učiniš? Kaže, pomislio sam da sjednem i da ostavim poslanika sallallahu alaihi wasallam. To je sad da ga ostavim u namazu. Da napustim namaz sa njim. Znači, pogledajte šta ibadet bio u njihovim srcima. Šta ibadet bio u njihovim srcima. Šta je bio noćni namaz u njihovim srcima. Šta je bio zikr u njihovim srcima. Draga braćo, svak od nas ima neke stvari sa kojima hoće da se poselami. Hoće da se riješi ti stvari od harama, od stvari koje su ružni navika i tako dalje. Znači, ovo što ću reći, ovo nije nikakva moja mudrost. Nije neka izmišljena stvar. Ali samo dva rekata, samo dva rekata noćnog namaza, polako, polakog, dugog namaza, sa dugom seđdom, dugim rukom, mijenjaju čovjekov život. Mijenjaju čovjekov život. I zato noćni namaz i stvar noćnog namaza ne smije da bude nešto, i stvar ibadeta da bude nešto preko čega čovjek olahko prelazi. Pa kaže, opiši nam i Allahu poslaniče ko su ti ljudi. Pa kaže, oni su od vas uzimaju od noći kao što i vi uzimate. Walakin ali, kaže poslanika alihi salatu wasalam, idha halau bima harim illahi intahakuha. Ali kaže, oni kada se osame sa Allahovim granicama, kaže, oni prelaze te granice. Ali kada se osame sa Allahovim granicama, oni prelaze te granice. Znači, u jednom društvu su baš ka maki, međutim u drugom društvu drugačije. I zato, draga braćo, da nas Allah subhanahu wa ta'ala učini od onih koji se boje Allah subhanahu wa ta'ala. Od sljedećih stvari, svi što napominjem da ove stvari koje ću večera spomenuti, u stvari koje uništavaju druga dobra djela, to je samo nekoliko stvari. Znači, danas kad sam se vratio i tio da spomenem sve stvari koje su došle u Kur'anu i sunnetu, da uništava i druga dobra djela, vidio sam da bi mi, da bi nam trebalo dva ili tri predavanja da samo nabrajamo ove, da nabrajamo ove stvari. Tako da sam se odlučio da spomenem samo nekoliko, a inša Allah i ta'ala, ako nam Allah podari života i vremena, nekada ćemo drugo opširnije ovoj temi. Jedna od tih stvari također, stvari koje uništavaju čovjekovo djelo, draga braćo, jeste prigovaranje. Jeste prigovaranje na dobro djelo, pogotovo prigovaranje na sadaku. Pogotovo prigovaranje na sadaku. Znači da čovjek dadne, da, međutim kasnije prigovori. Kaže, pa dao sam ti, ili dajem ti, ili se čovjek pohvali sa tim i tako dalje. Znači to je o stvari koje uništavaju to čovjekovo dobro djelo. يا ايها الذين امنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى الله سبحانه وتعالى كاجو بيرنيتسي نمويتي اونشتاواتي سوي صدقو نمويتي اونشتاواتي سوي صدقو سابريكوارانيم سابريكوارانيم اي سازيتو دا دروغو كازيتي اش داكو شتو سمدا ير تو شتو سداو داو سي الله رادي نرادي نيكا كادا ريكومنداش داو سي الله رادي نرادي نيكا. I zato je subhala ulema, kada govori o adabu davanja sadake, subhala spominje jedan edab, a kaže da je to, da čovjek kada daje nekome, čovjek, tu je neki miskin kojem ja hoću da daš. Kaže, da tog miskina treba da gledaš da je iznad tebe. Da je on neko preko koga ti je Allah dželašanu mu omogućio da učiniš dobro djelo. I zato ne gledaš na njega u smislu da je to neki jedni miskin, evo ti, ne. Da gledaš njega kao insana, preko kojeg ti je Allah dželašanu omogućio da šta? Da učiniš dobro djelo. Jer vidjet ćemo kasnije, jer jedna od najvećih stvari koje uništavaju čovjekova dobra djela, jeste da čovjek hoda gordo. Da čovjek hoda uzdignuto. Da samomlažavanjem gleda na druge. Znači to su ljudi najdalji od Allahovog beričeta i od Allahovog hajira. Međutim, draga braćo, ovdje da spomenemo jednu stvar, a to je kada je u pitanju davanja. Draga broje braćo, musliman, mumin, je darešljiv. I ne može da bude škrt nikako. Musliman je šta? Darešljiv.
I ne može da bude iškr. I zato ako me neko pita što znači džavad, ima znači da ražljiv. I ako može također da znači jedno drugo značenje. Ali kod vas to znači džavad. Može da znači konj. Međutim, ona međutim, onaj dobri konj. To je kod Arapa posebna vrsta konja. Znači džavad, posebno. Znači jedno značenje, mada jedno značenje je također da ražljiv. I zato jedno od Allahovi lijep imena također Džavad, onaj koji je darežljiv, koji mnogo daje. Jedno od Allahovi lijepi imena, koji nije došlo među onih 99, međutim došlo u drugim predajama, da došlo u hadis poslanika alaihi salatu wasalam, inna Allahe džavadun wa yuhibbul džud. Allah je džavad, darežljiv, i voli darežljivost, voli džud. Međutim, to je sve od značenja ove riječi. Draga braću, čovjek je da musliman je došlo. I zato pogledajte koliko je došlo. U sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam hadisa u kojima se govori o čemu? O vrijednosti davanja. O vrijednosti sadaki. Međutim, danas na veliku žalost, mi kao muslimani nismo navikli da dajemo. Znači, nije problem, mi hoćemo. Znači, kada nam dođe neko i kaže, valla ima čovjeka i taj potrebi, dajte mu. Mi ćemo svi se okupiti i naći mu para. Međutim, problem je što nemamo naviku da dajemo redovno. I da razmišljamo o tom davanju. To je jedan veliki, veliki problem muslimana ovdje kod nas na našim prostorima. Hvala Allahu dželle šanuhu, ima muslimanske sredina, arapske sredina, gdje su ljudi skroz drugačiji. Gdje su ljudi, pa makar da su otišli u neko griješenje. Međutim, navikli su da daju. I zato, na primjer, mi dosta puta ljudi kada, na primjer, posmatruju na arapski svijet, na islamski svijet, oni kažu, a, ti ljudi imaju, što ne bi davali kad imaju i tako dalje. Ne, nije to. Ti ljudi, draga braću, daju zato što su navikli da daju. I zato ćete vidjeti u velikom broju islamskih sredina. Znači, nema čovjeka da ne daje zekat. Nema čovjeka da ne daje zekat. Ne zna koliko griješan pije, valki, laki. Kad dođe vrijeme zekata, on zna koliko je njegov zekat. Prva stvar. Druga stvar, kada mu dođe vrijeme smrti, kada osjeti da mu se smrt možda približila, on odmah piše svoj vasijet. I kaže, trećina mog imetka ide u hajr projekt. Jer znate da čovjek može ostaviti u vasijet koliko? Trećinu sam. Više od trećine čovjek ne može da ostavi kao vasijet, kao oporuku. I zato je greška, na primjer, kada vidimo, kaže, čovjek ostavio sam svoj imetak u to i to, ne može. Znači, samo jednu trećinu. Ostalo mora da ide nasljednicima. Mora da ide, a u većini slučajeva, znači, rijetko da se nađe da čovjek nema nasljednika. Čim mu dođe moment, on kaže, koliko god da ima. Ima možda nešto malo, jedan, trećina ide u vakuf. Hajde sve. I onda, mimo toga, plus toga, što su ljudi se navikli da daju običnu sadaku. Draga braćo, poslanik alejhi salatu wasalam kaže, kao što je došlo u hadisu da Hakima, kod Hakima u Musadraku, hadis je Hasan, kao što kaže šejh Albani, od Ukbe ibn Amira radijallahu ta'ala anhu, da poslanik alejhi salatu wasalam kaže, kullu imrin fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda, ili rivayatu hatta yufsala bayna an-nas. Kaže, svaki će čovjek biti u hladu svoje sadake dok se ljudima ne presudi. Na sudnjem danu, misli se. Svaki čovjek će biti u hladu svoje sadake dok se među ljudima ne presudi. I također znate hadis kod Buhari i Muslima od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da poslanik alejhi salatu wasalam kaže, sedmorica će biti u hladu na sudnjem danu kada ne bude drugog hlada osim Allahovog hlada. Među njima je ko? Čovjek koji udjeljiva svojom desnicom da njegova ljevica ne zna što daje. Ne u smislu da čovjek bukvalno sakrije kad daje ovako, ne. Nego u smislu ukaziva se da daje tajnu. Znači, jer jedna od posebne vrijednosti prilikom davanja sadake je da sadaka bude tajna. Znači, da čovjek dadne javno hajri, međutim, još je bolje da dadneš tajnu. Da dadneš tajnu. Druga stvar također, i zato jedan od prenosioca ovog hadisa, se kaže za njega da nije mogao proći dan, a da u tom danu nešto ne bi podijelio. To makar neki komad hrani. Da ne bi prošao dan, a da u njemu ne bi šta? Da u njemu ne bi nešto podijelio.
Također hadis u Buhari i Muslimu, je poslanik alejhi salatu wasalam, kaže da nema dana, a da se u tom danu, između ostalog, ne spuštaju dva meleka. Jedan melek kaže, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, wa Allahumma a'ti mumsikan talafa. Allahu onome koji daje, povećaj, a onome koji ne daje, umanji. Znači, pogledajte. I zato, draga braćo, sadaka. Sadaka i davanje i udjeljivanje velika stvar u životu jednog muslimana. I zato musliman, kada razmišlja o tome da postane bogat, može samo razmišljati na jedan način. Da kaže, kad postanem bogat, onda ću dijeliti, davat ću ovome, moje će vrata biti otvore, svakome ću davati. Subhanallah. Međutim, da čovjek samo gomila pare, gomila, šta će ti? Zbog čega će čovjeku? Hoće li ponijeti sa sobom na hiret? I zato da vidite zašto se danas ljudi svađaju oko dunjaluka. Zašto popijeku gleda jedan na drugom, da je dunjaluka, ništa od toga neće ponijeti sa sobom. Allah je svakome na faku odredio. Jeste i naredio nam je da radimo, međutim svakome na faku odredio. I zato, draga braćo, moramo da postanemo ljudi koji smo se navikli na davanje. Jeste, istina je da je danas ovdje kod nas teško vrijeme. Međutim, pogledajte svak, ja prvi, da vidimo gdje bez veze dajemo. Gdje dodajemo za ovo, šta ja znam, za kafu, za žvake, za čokoladicu, za ovo, za te stvari. Znači, vidjeli bi da možda mjesečno, sigurno, potrošimo neki najmanje 30, 40, 50 maraka na neke gluposti. Međutim, 30 maraka mjesečno da udjeliš. Znači mi kada bi, koliko je nas ovdje, kad bi svak od nas 30 maraka davo za neki hajli projekat, znači pa to bi bilo projekata i projekata. Međutim, nismo navikli. Nismo se na to navikli. Zato kažem još jednom, čovjek mora da se, draga braćo, navikne. Da daje. I zato pogledajte vrijednosti sadake. Znači da ne kažemo još vrijednosti sadake, ako je ta sadaka na putu podsticanja, dave, hajra, podučavanje i tako dalje. I zato, na primjer, svak onaj koji nauči Kur'an ili ko bude napravo, ako je to vezan za tvoj sadaku, ti od toga imaš nagradu. I zato čovjek mora biti, znači mora biti matematičar u tome da računa svoja dobra djela, da gleda gdje može da zaradi. Međutim, jedna od stvari koju uništava sve to, znači tu veliku vrijednost jeste da čovjek prigovara. I sad pogledali, čuli ste ovaj kuranski ajde, Allah Đeršanu kaže, vjernici, nemojte kvariti svoju sadaku sa prigovaranjem i sa ezijetom. I zato je zabilježio Imam Muslim u svom sahihu od Ebu Zerra radijallahu ta'ala anhu, hadis za poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže, thalathatun la yamdhuru Allahu ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Trojica, Allah subhanahu wa ta'ala neće pogledati na sudnjem danu. Neće će očistiti. I njima je šta? Velika kazna. Jedan od njih je Al-mannanu bi'atiyyatihi. Onaj koji prigovara za svoje davanje. Jedna od tih stvari također je koji uništavaju čovjekova duga dobra djela koju učinio. I završio bi sa ovom stvari, a stvar je velika. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da iz naših srca odstrani oholost i gordost i omalovažavanje drugih, da nam podari poniznost. To je hadis u kojem je, koji je zabilježio Imam Muslim u svom sahihu od Junduba ibn Abdullah radijallahu ta'ala anhu, da je čovjek nekada rekao, Wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Tako mi Allaha, Allah tome i tome neće oprostiti. Da je čovjek vidio čovjeka kako griješi, ne zna kakvim stvarima, da je rekao, Wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Tako mi Allaha, Allah neće oprostiti tome. Pa Allah subhanahu wa ta'ala svojim govorom, lično, odgovorio na ove teške riječi. Pa je rekao, meni ledhi, znači to je hadis kudsi, ne govori koji je Kur'an, ne govori koji je došlo u hadisima, meni ledhi jata'alla alijja. Pa Allah subhanahu wa ta'ala odgovorio, rekao, ko je taj koji donosi moj sud? Ko je taj koji se zaklinje sa mnom? Ja sam oprostio tom i tome. Znači onome za koji se ovaj zakljuje da mu neće Allah nikad oprostiti. Kaže, ja sam oprostio tom i tome, a kaže, wa ahbattu amalak, a kaže, tebi sam upropastio, uništio sva tvoja dobra djela. Subhanallah, pogledaj. Znači ova stvar, ove riječi,
Tako mi Allah, Allah neće oprostiti tome i tome. Od koga mogu da dođu? Mogu li da dođu od jednog mumina, pobožnog, poniznog, koji kada vidi nekoga u grijehu, moli Allaha da ga uputi. Plače radi drugog na svojoj seđdi, na svom kijamu. Može li takvog čovjeka da dođe ta stvar? Ne može da dođe. Nego jedino čovjeka koji ide ovako. Čovjek koji ide ovako, ovako druge posmatra, ovako drugim govori, ovaj vaki, ovaj naki, ovaj vaki, ovo, da nije samo tako kad može da dođe. Znači, to je početak. Kraj je ovo. Ali ovo je početak. I zato, draga braćo, čovjek koji u svom srcu ima oholosti. Znači, čuli smo hadise. Da Allah subhanahu wa ta'ala, da u džennet neće ući u čijem srcu budu koliko? Tu oholosti. Međutim, ne samo to, Allah neće dati beličet. I hajr. U životu jednog ovakvog insana. Čovjek koji bude govorio, ovaj ne valja, ovaj vaki, ovaj mata. Pa makar da se to kod svakog toga nađe. Međutim, nije isto da dođeš čovjeka posavjetuješ. Da kažeš, on je vaki, on ne zna, samo ja znam, mene pitajte, ovaj vaki, ovaj naki. Na kraju, Allah to mene da. Dođe do hajra, Allah od njega ostrani hajra. Jer što se kaže, što smo rekli na početku, i što vam više jednom ponavlja, nema beričeta. Allah ostrani od čovjeka. Zbog čega budeš blizu te stvari, ili možda počneš na tom stvari, koju želiš, koju hoćeš, međutim Allah ostrani od tebe. Zbog čega radi? Zato što ti Allah Đelešanu nije dao beričeta. Zato koliko ljudi, na primjer, čovjek hoće da se oženi. Čovjek hoće da se oženi. I oženi se. Nekada čovjek dođe do... Allah ostrani njega. Ponekad može biti od hajira. Međutim, ponekad može biti radi njegovih grijeha. Čovjek se oženi, Allah ne dao beričet. Misliš da je najljepša koju si mogu oženiti na dunjalu. Allah ti nije dao beričet. Budeš sa njom malo i gotovo. Rastavite se, razvedete se. Zbog čega Allah nije dao beričet. I zato daj ga vraću beričet. Beričet je nešto o čemu čovjek mora da razmišlja. Da nam Allah da u životu beričeta. I hajra. A taj beričet ne može da dođe. Čovjek koji ima gordost. Čovjek koji ima oholost. Usad napominjem, zato što se dajte kako primijetiti kod naše omladine, da dođe čovjek, nauči vjeru. Počeo učiti vjeru. Pomalo nešto naučio. Čovjek naučio nekoliko osnovnih stvari, odmah misli da je šejhul islam. Da može svakome govoriti. Da može gdje god, kad mu se haram u Čabe, hoćeš održati hudbu, rekao bi, hoću održati hudbu. Ja imam šta da poručim ummetu. Draga braćo, čovjek mora da bude ponizan. Allahovi robovi. Znači, subhanallah, pogledajte, ako je samo stvari koju smo večera spomenuli, koliko smo vidjeli da smo mu kasirili, da nismo jaki po pitanju tih stvari, kad smo spomenuli ibadet, kad smo spomenuli sadaku, kad smo, subhanallah, govorimo i vežemo se za ashabe, za selef. Osman radijallahu ta'ala anhu, dođe je prilika, tad nije sav svoj metak na Allahom putu. Znači, zamislite da čovjek koji je bogat, da ne čitav svoj metak na Allahom putu. Kod sebe ne ostavi ništa. Subhanallah. Je li to lahko da to čovjek učini? Danas čovjek dođe ti, negdje kao prilika da daneš 10% svoje plati, 20%, da ne kažem pola. Čovjek pa, ja rab. Subhanallah, gdje je to ubjeđenje? Gdje je to darežljivost? Draga braćo, kao što kaže Ibn Qayyim, hubbu dunja, da je ljubav prema dunjaluku osnova za svaki grijeh. Osnova za svaki grijeh. Gdje za tim ibadet? Gdje su te noći? Znači, koliko god hoćete da svoje, samo večera što smo spomenuli, vidjeli bi koliko smo da kažemo, nemali po pitanju te stvari. I zato se moramo truditi da izgradimo svoju ličnost. A zato, kako izgleda dan jednog muslimana, potražite sami u Siriji Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam. Kako izgleda dan, obični dan u životu jednog muslimana. Od namaza u džematu, od zikra jutarnijeg, od zikra večernijeg, od ibadeta po noći, od da ufatiš dobro djelo gdje možeš da ufatiš dobro djelo i javno i tajno i tako da. Znači, pred nama je pa da tražimo. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas smiluje i da nam. O stvari koje je također došlo,
spomenut ću samo na kraju. Da Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kur'anskom ajetu kaže فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنَ I mi nećemo dati da oni na sudnjem danu budu imali takvu težinu. To jeste kada se budu ta djela vagala. Allah subhanahu wa ta'ala će dati da ovakvi ljudi, da griješnici, da ne budu imali nikakve težine. I zato je došlo hadisom poslanika alaihi salatu wasalam, kao što je zabilježio imam Buhari, od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhum, da se kaže da će na sudnjem danu doći čovjek koji je, maša Allah, al-azim samin, koji je jak, dobro jak, dobro jakog tijela. Međutim, da na vaganju dobrih dijela, kaže poslanika alaihi salatu wasalam, فَلَا يَزِلُ عِنْدَ اللَّهِ جَنَاحَ بَعُودَتِ A kaže, na sudnjem danu neće vagati koliko je krilo mušice. Koliko je krilo šta? Mušice. Zato što kod sebe nije imao dobri djela. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas smili i da nam oprosti i da nas učini od onih koji će uspjeti i na dunjaluku i na ahiretu. Inša Allah ta'ala sljedeći put ćemo nastaviti sa našim tumačenjem sure Al-Kahf. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.